U današnjem video radu analiziramo koliko su Kornet protivoklopne vođene rakete povećale vatrenu moć jedinica kopnene vojske Srbije. Na završenom vojnom prikazu Granit 2023 bilo je prikazano 30 lansera isporučenih za vojsku Srbije, jedne od najmoćnijih protioklopnih ruskih raketa danas, 9M133 Kornet EM. S obzirom da su ostali isporučeni protioklopni sistemi Kornet u službi u jedinicama, ukupan broj lansera ovog protioklopnog sistema koji su isporučeni u prvoj tranši iz Rusije se procenjuje do 50, kao i do 200 protioklopnih raketa za ovaj sistem. Nažalost, druga i treća tranša isporuke ovih protioklopnih sistema iz Rusije u Srbiju nikad nije usledila zbog otpočinjanja specijalne ruske vojne operacije u Ukrajini. Danas najsavremeniji sistem u vojsci Srbije namenjen za protioklopnu borbu je protioklopni raketni sistem Kornet. Namenjen je za uništavanje savremenih tenkova opremljenih dinamičkom zaštitom i drugih lakše oklopljenih ciljeva, fortifikacijskih utvrđenja i niskoletećih lebdećih vazduhoplova. Poslednjih nekoliko godina države širom sveta za svoje snage bezbednosti nabavljaju sve više oklopnih vozila. Zbog takve situacije Srbija je odlučila da zanovi arsenal svojih vođenih protioklopnih raketa, koji su učinile protioklopne vođene rakete 9K11 Maljutka, 9K111 Fagot i 9M120 Ataka, koje se isključivo koristi za lansiranje sa jurišnih helikoptera Mi-35M. U cilju stvaranja što efikasnije protioklopne borbe, Srbija je za svoju vojsku nabavila ruske protioklopne vođene rakete 9M133 Kornet u najnovijoj verziji EM. Ova verzija Korneta ima domet do 8 km i probojnost debljine do 1300 mm homogenog čelika i za eksplozivno reaktivno oklopa, što znači da probija oklope svih glavnih borbenih tenkova danas. Brzina leta rakete Kornet, koja ima kumulativnu tandem bojevu glavu, je 300 metara u sekundi, što znači da raketa Kornet leti do cilja na njenom maksimalnom dometu za svega 27 sekundi. Protivoklopni sistem Kornet zaključava cilj pre lansiranja i operater sistema mora sve vreme da nišansku končanicu drži na cilju do pogotka rakete, koja se navodi do cilja poluautomatski po laserskom zraku. To znači da se kod ovog protioklopnog raketnog sistema pojavljuje problem borbene žilavosti, jer je operater sve vreme vođenja rakete izložen neprijateljskoj vatri. Efikasno dejstvo protioklopnom vođenom raketom 9M133 M2 na oklopljene ciljeve je na daljinama do 8000 metara, a za uništavanje i neutralisanje lako utvrđenih objekata i vazdušnih ciljeva, odnosno helikoptera, termobaričnom vođenom raketom 9M133 F1 na daljinama do 5500 metara. Pokretna oklopna vozila može da gađa do maksimalne brzine kretanja od 70 km/h. Protioklopni raketni sistem Kornet čine protioklopno lansirno oruđe, protioklopna vođena raketa i termovizijski nišan koji omogućava otkrivanje, praćenje i navođenje rakete na cilj u povoljnim dnevnim i noćnim uslovima, kao i uslovima smanjene vidljivosti. Pripadnici Vojske Srbije prvi put su na vežbi Vatreni štit 2022, koja je trajala više dana, koristili protioklopni sistem Kornet, koji je javnosti predstavljen početkom prošle godine. Tom prilikom su se uverili da zbog svoje razorne moći Kornet je u samom vrhu protioklopnih oruđa. Na vežbi Vatreni štit 2022 viđeni su i njegovi dometi, kako izgleda kada ta raketa uništava cilj, jer na svako neprijateljsko vozilo koje se kreće brzinom do 70 km/h i ima oklop debljine do 1,3 metara, protivoklopni sistem Kornet je spreman da ga potpuno uništi. Od skoro jedinice kopnene vojske Srbije i njene specijalne jedinice koje upotrebljavaju protioklopni sistem Kornet
imaju mogućnost da gađaju oklopne ciljeve na velikim daljinama, jer ovaj sistem omogućava gađanje ciljeva na daljinama do 8000 metara. Zbog usložnjavanja bezbednosne situacije u i oko Srbije, ovaj protioklopni sistem će u Vojsci Srbije sigurno imati jednu od značajnijih uloga od složenih borbenih sistema koji će činiti razliku u slučaju opšteg ili ograničenog vatrenog sukoba specijalnih jedinica Vojske Srbije sa protivnikom, jer će u startu naneti ozbiljne gubitke neprijateljskim oklopnim jedinicama.